Kuglaši Jadrana iz Golubinaca i Spartak 024 iz Subotice obeležili su 13. kolo Superlige Srbije. Jadran je pobedio Spartak rezultatom 7-1. Najbolji igrač iz kuglaškog kluba Jadran bio je Joković Velimir, koji je ostvario 601 bod. Golubinački klub broji 6 igrača i 2 rezerve, a Miloš Simijonović od ove sezone njihov je član. Aktivno sam krenuo 2000. godine. U reprezentaciji sam 2007. kao kadet, išao na svetsko prvenstvo 2007. Ništa nisam uradio, ali onda posle 5 za redom svetskih prvenstva od 2010. do 2019. imam 5 titule prvaka sveta ekipnih. Imam jednu titulu vice šampiona 2012. Bauce Nemačka. Igrao za sve najjače klubove Lige šampiona. Jurim ove godine sa Jadranom, malo nam fali da dođemo i do te Lige šampiona. Malo se nadam da će sportska sreća biti na našoj strani što se te stvari tiče. Ali uglavnom je sve super za sad. Ekipa Spartaka 024 prvi put je igrala u Golubinačkoj kuglani, a ono što je zanimljivo jeste da je najbolji igrač Superlige Srbije Saša Juhas, nekadašnji igrač Spartaka od ove polusezone u klubu Jadran. Što se tiče ove sezone, sad smo malo u manjku igrača, jedan igrač nas je napustio na polusezoni, jedan povređen, tako da nas ima jedva, ali ovu sezonu ćemo se truditi da izguramo ovako do kraja, a sledeće sezone u prelaznom roku ćemo pokušati da napravimo malo veće ambicije i da u naredne sezone uđemo sa malo većim motivom da se borimo za medalju. Utakmicu 13. kola sudio je Goran Bukva, instruktor sudija i predavač iz Beograda, trostruki prvak države, internacionalac i aktivni igrač Crvene zvezde. Pa, ekipe su odlično organizovane, bez obzira na ovo, pogotovo ekipa Jadrana sa predsjednikom Mirkom, mislim da on to stvarno savjesno odrađuje i veoma dobro organizovao klub. Uslovi su za odigravanje jednog superligaškog meča idealni. Može da se igra kompletno sve, ona ima licencu NBC-a, tako da mogu da se igraju prvenstva državna, na državnom nivou, na republičkom, pojedinačna, sve takmičenja koje je organizacija Kuglaškog saveza Srbije. Država Srbija ima pravo da 4 kluba uđu u evropsko takmičenje u kuglanju. Prva 3 su iz Superlige Srbije, dok 4. ekipa u takmičenje ulazi kroz kup. Jadran se nada da će ostvariti pravo na evropsko takmičenje. Nije sve u našoj moći, ali se nadamo iskreno da ćemo izboriti ulazak u Evropu, što bi bio baš veliki, veliki uspeh, jer nijedan klub koji je prvi put ušao u Superligu u svojoj istoriji, nije odmah igrao Evropu, obično se bori za opstanak, bude na sredini tabele, a eto mi smo došli do toga da imamo šanse da izađemo u Evropu kao treći. Ovom pobedom Jadran se trenutno nalazi četvrti na tabeli. Sljedeća utakmica Jadrana odigraće se u subotu u 14 časova na Banjici, a protivnik će mu biti ekipa Crvene zvezde.